Grupa dece osnovnoškolskog uzrasta sa vaspitačima otputovala je jutros na sedmodnevni boravak u odmarališta Crvenog krsta na Vršačkom bregu, u Bačkom Monoštoru i Bagremariju u Bačkoj Palanci. Deci je srećan put poželjela pomoćnica gradonačelnika Ljiljana Koković, koja je tom prilikom podsjetila da je iz budžeta grada preko Gradske uprave za socijalnu i dečju zaštitu obezbeđeno 4 miliona 160 hiljada dinara za decu 5. i 6. razreda kako bi otišli na sedmodnevni oporavak. U odmaralištima na Vršačkom bregu, Bačkom Monoštoru i Bačkoj Palanci do 29. septembra boravit će 170 dece i za to vreme za njih će biti organizovane i radionice koje vode volonteri Crvenog krsta. Deca će imati priliku da se upoznaju sa organizacijom Crvenog krsta, njenim istorijatom i osnovnim principima rada, kao i da steknu osnovna znanja iz prve pomoći.